Od 51.337 upisanih birača u Paraćinskoj opštini, na izbore je juče izašlo 32.884 ili 64,06%. Najveći broj glasova na lokalnim izborima dobila je Demokratska stranka Boris Tadić, 11.476 ili 35,74%, što znači da će imati 21 mandat u Skupštini opštine. Drugi po rezultatima je Srpski pokret obnove, za koga je glasalo 5.585 birača ili 17,39%. SPO će imati 10 odbornika, koliko i trećeplasirana Srpska radikalna stranka, koja je osvojila 5.529 glasova ili 17,22%. Četvrta je Demokratska stranka Srbije sa osvojenih 3.489 glasova ili 10,87% i na osnovu toga će imati 6 odbornika. G17 plus osvojio je 3206 glasova ili 9,98% i imaće 5 odbornika, a na poslednje mesto je koalicija SPS PUPS, Jedinstvena Srbija, koja je osvojila 1858 glasova ili 5,79% i imaće 3 odbornika. Cenzus nisu prešli Liberalno-demokratska partija, koja je osvojila 676 glasova ili 2,11% i grupa građana Momir Stanisavljević Moša, za koje je glasalo 293 birača ili 0,91%. I na parlamentarnim izborima koalicija za Evropsku Srbiju Boris Tadić osvojila je u Paraćinskoj opštini najviše glasova, 13.707 ili 42,67%. Druga je Srpska radikalna stranka sa 10.117 ili 31,45%, treća koalicija Demokratska stranka Srbije Nova Srbija sa 3.894 ili 12,10%. Četvrta je koalicija SPS PUPS Jedinstvena Srbija, koja je osvojila 2.746 ili 8,54%. Ostale stranke i grupe građana nisu prešle cenzus u Paraćinskoj opštini.